Mi smo u Međunarodnoj galeriji portreta dobro poznatog mjesta svim tuzlacima, ali i gostima našeg grada. Posjetili smo i mi ovu našu ustanovu na naš rođendan, a u mom društvu je Dženan Jusufović, direktor Centra za kulturu Tuzla. Dobar dan i evo, hvala vam što ste nas ugostili u vašem prostoru. A, dobar dan, prije svega želim da vam čestitam rođendan i dobrodošli kao i uvijek. Evo mi imamo nekako dugogodišnju i zaista lijepu prijateljsku saradnju koja je rezultirala i mnogim lijepim projektima. Mi se zaista trudimo da ispratimo sve ono što vi radite, koliko ste vi zadovoljni našom saradnju. Pa da vam kažem, mislim, bez vas sigurno bi bili siromašni imi i građani, jer nema događaja manifestacije koja se realizuje u našim prostorima. Evo, u posljednjih dvije godine tu je osam prostora, kojim upravlja Centar za kulturu, a da to nije propraćeno od vaše radio televizije. A s obzirom na to da je već, kao što ste rekli, osam mjesta koje treba popratiti i brojni događaj na svim tim mjestima i mi zbog vas moramo malo više da radimo, ali mi smo zato i sretni sreća, pa imamo šta lijepo da i prenesemo našim gledalcima i slušalcima. Trenutno smo u Međunarodnoj galeriji portreta u kojoj evo, imamo priliku da pogledamo jednu lijepu postavku koju vi već dugo godina čuvate. Šta je trenutno aktuelno konkretno ovdje? Pa konkretno evo ovdje se nalazimo u postavci, u stalnoj postavci Ismeta Mojezinovića i za nas je postavka Titu u dijelima likovnih umjetnika, osim toga u galeriji su stalni postavke Adela Beer, Haim Pinto, tuzlanski slikar i internacionalna zbirka portreti, opšta zbirka, to je prilika, eto, posjetioci građani u bilo koje ovaj, bilo koje doba godine oni mogu doći posjetiti i vidjeti ovaj najznačajnija dijela A što se tiče samih uh, projekata koji su u pripremi, naravno ovdje je već do sad od početka godine realizovan veliki broj uh, promocija uh, koncerata u pripremi je jedna velika izložba, to je, uh, mi smo partneri toga, ali to je projekat koji će realizovati grad Tuzla i grad Pečuh gdje dolazi gradonačelnik i zajedno sa njim kompletna jedna ekipa kulturnjaka i jedna izložba koja će se 10. i 24. aprila ovdje u galeriji koju će otvrti gradonačelnik Tuzla Jasmin Mamović i gradnačelnih Pečuha. Sigurno će biti prilika ovaj, da građani u tih mjesec dana narednih uh, posjeti galeriju i da vide tu jedinstvenu izložbu keramike koja će biti do, iz Mađarske prebačena ovdje u Tuzlu. Tu to znači, je zaista jedna lijepa međunarodna da, sradnja. Da, pa jedna velika uh, izložba, a s obzirom da su grad Tuzla i grad Pećuh već potpisali, imaju te prijateljske odnose, onda i mi iz kulture iskoristimo svoju priliku tu. Da, i kultura je zapravo prava promocija da. onoga što posjedujemo. Pored e, Međunarodne galerije portreta, evo spomenuli smo već da e, još, još je sedam ustanova koje e, njeguju i gaje sve što je vezano za kulturu, pa da ne pomenemo evo šta se kod njih dešava trenutno. Pa u svakom objektu e, se nešto dešava, evo na primjer ovdje u Domu mladih, osim toga što su različite aktivnosti realizovane koje se trebaju da realizuju na kamernoj sceni. Ono što je bitno reći da smo od ove godine pokrenuli, evo treba uskoro da krene besplatni kursevi gitari, violončela, bubnjeva, ovdje su otvorene i vježbavonce, u Dom mladih, za sve mlade koji žele da, dođi, da dođu ovdje da nauče svirat, da nauče koristiti neke instrumente, bilo da je razglas, bilo da je bas gitara, ovaj, imaju stručna lica koja su tu njima na usluzi. E, potpisani su niz protokola o suradnji sa nekim partnerima s kojim mi e, surađujemo, između ostalog to je pozorište mladih koji e, svoje projekte realizuju u, u i Doskop, e, ansambl Iskre su poslije dugih godina ponovo se vratile ovaj, u Dom mladih. Jedna izložba je još uvijek tamo postavljena, tu je izložba u povodu obilježavanja 1. marta koju je organizovao preporod. Što se tiče Lipnice, doma u Lipnici, također i dole se dešavaju različiti projekti, sad upravo treba da bude jedan koncert kulturno-mjetičkog društva Gornja Tuzla od prošle godine je gore ponovo aktivna i biblioteka, klub, čitatelja, pored toga on aktivno realizuju svoje neke projekte, husino osposobljena je i ponovo otvorena stalna postavka vezano za Husinsku bunu koja se nalazi u toj zgradi. Zgrada služi i za mještane lokalne koji nju koriste ovaj, za svoje potrebe. Dom književnosti on radi, imaju postavke Meša Selimović i Derviš Sušić, realizuju se različite promocije ovaj, knjiga. Mislim da nisam nikoga telji, Ismet Mojzinović naravno dole ovaj, se dešavaju različiti projekti i u pripremi je također u martu jedna izložba Uh, koja će se dole realizovati već u aprilu će također biti izložba uh, Danisa Fejzića, grafičara našeg bosansko-hercegovačkog u maju je izložba Udruženja likovnih umjetnika BiH uh, ide onda i kali doskopi i književni susreti i sve ostalo što nas čeka u ovoj godini. Tako da evo, nadam se da nisam šta je izostavio. Mnogo je posla, inače, vi realizujete tokom cijele godine, i zima i ljeto su <laughs> za vas jednako posjećeni. Ono što sam htjela da se osvrnem na ovo ranije što ste rekli, jako je značajno što nije sve u centru grada, izmislili ste neke stvari i kultura je nekako došla do svih, evo tu no, pokazuje to i Lipnica i Husino. Pa jest, mislim, mi smo odma čim se, čim se spojili Galirija i Dom, čim je krenuo zvančno sa radom Centar za kulturu, odmah smo konektovali koji su to problemi, šta treba odmah da se uradi vezano za te prostore, kako bi to odmah uh, i adekvatno krenulo, odmah je na Husinu riješeno grijanje, zaposlene su uh, dvije osobe, odnosno sad ih je gore troje, uh, Lipnica je već i ranije radila, još su neke ovaj dodatne aktivnosti s naše strane Bile gornja tuzla također aktivna pa mislim da je, da je bitno da žive ti prostori uh, za za stanovništvo koje tu boravi uh, oni su vezani za, za te prostore a opet mi gledamo da preusmjerimo neke projekte koji se ovde dešavaju uh, dole kod njih U suštini, evo, mi smo sad jedna velika porodca koja na neki najbolji način pokušava da reprezentativno predstavlja svoj grad, ali prije svega da bude na usluzi građanima. Ovaj. Uh, Uspijevate to, bar tako kako mi čujemo. <laughs> Nadam se. E, jeste li vi zadovoljni zapravo sa cijelom ovom pričom od kako je sve to objedinjeno u Centar za kulturu Tuzla? Je li to ono što ste vi zamislili na početku? Pa jest, jest. Mislim, uh, mislim da je ovo neka priča uh, koja, je, koja je dobra. Što se tiče same galerije, mi smo već i ranije bil da kažem, postavili neke svoje pravce, ciljeve koje smo realizovali što se tiče doma mladih i oni su radili, ali sad kad smo se udružili, ovaj, kad radimo kao jedna zajednica, tu je puno veći broj zaposlenih, veći broj ideja koje se mogu realizovati. Dobre smo temelje postavili, imamo neku dobru viziju i mislim da tu neće biti kraja, sve zavisi eto, kako će onaj, u budućnosti to izgledati. Jeste li zadovoljni uopšte koliko građani koriste sve, sve ove ustanove i sve ono što im vi nudi? Pa jesam, ja mislim, mi smo, mi smo zadovoljni, a prije svega su zadovoljni građani. Mislim da su oni uh, najviše zadovoljni jer mi svakodnevno imamo uh, neke pozitivne uh, kritike, pozive, uh, aktivno nam funkcionišu i naše strance uh, i na Facebooku, i na Instagramu, i web stranca, građani nas pozivaju. Kažem vam, uh, od prvog momenta i kad sam vodio galeriju, a i ovdje sa, sa Centrom za kulturu, e, svim uposlenicima, kolegama svojim, ja sam ovaj, nekako postavio tu priču vezano za kulturu, odnosno za upravljanje ustanova, da smo mi javna ustanova, da mi trebamo biti na usluzi građanima, da se finansiramo iz budžeta, naravno da držimo neki kvalitet, ali da ovaj, naše vrate trebaju da budu otvorena za, za sve i da gledamo da pravimo projekte, da pravimo programe, mi se javljamo na, na različite nivoje vlasti, dobili smo prošle godine sredstva sredstvo od federalnog e, ministarstva vezano za digitalizaciju državnog nivoa e, i sve institucije kulture i trebaju i tako da rade oni koji hoće da rade ovaj, samo za platu i imaju obezbijeđenu platu i ulaze u taj neki javni sektor ovaj, da bi imali platu, mislim da za njih nije mjesto ni u to javnoj ustanovi, a ni u ovoj državi. Ovaj, svi trebaju da zasuću rukave i da ne zaradi svoju platu, nego malo da se potrudi da naprave neke projekte, ako je to kultura, to je kultura, ako je sport, sport i onda će sve ići. A evo ko radi, to se vidi, znamo mi jer mi pratimo ono što vi radite. E, jeste li zadovoljni Zapravo koliko smo mi uspjeli ispratiti sve ovo, pitala sam vas negdje to i na početku, ali evo promocija kulture bi trebala da nam bude svima nekako u među prioritetima. Jel, kultura jeste ono što što čini naše društvo i bogatiji mi e, nekako nam i budućnost izgleda ljepša kada nam žive kulturna dešavanja u gradu. E, koliko još možemo mi doprinijeti zapravo e, promociji kulture? Pa da vam kažem, mislim, vi sa, sa svojom ekipom i sa saradnicima kojim radite, onaj, dajete maksimum. Ja sam, ja sam prezadovoljan, nemam ja vama šta onaj preporučiti, osim da, da vam kažem, evo, da smo vam mi ovaj, također na, na usluzi šta god, da treba s naše strane. Vama želim puno uspjeha i mislim da je onaj, za vas perspektiva. Tuzla je veliki grad, e, vi ste jedna od najvažnijih televizija, ne samo ovdje u Tuzli, nego u kantonu i u regiji, tako da ovaj nekom se sasrećom znam da se gledaju u Hrvatsku i u široj regiji onaj ne, nemam ja vama šta reći, imate li vi meni šta? <laughs> Ništa, osim da vam želimo puno sreće i da nastavimo ovako lijepo sarađivati u budućnosti, da što više lijepih priča dođe jeli, iz Centra za kulturu do svih građana. Evo, mi ćemo se truditi da sve to njima i prenesemo. Hvala.